Sa nizom hvalospjeva i sada već starim obećanjima o novim zaposlenjima i većoj plati, počeo je i završio govor Bakira Izetbegovića na današnjoj konvenciji SDA. Računamo da bi se sa sadašnjih 791.000 moglo popeti skoro do milion uposlenih na ovaj način. Broj nezaposlenih bi do 26. na ovaj način se sveo na 250.000, a stopa nezaposlenosti pala bi ispod 15. Izetbegović se svako malo prisjeća odbrane BiH, rovova, bitki, oslobađanja koja su predsjedniku SDA, sve su prilike prepričavali, budući da do sada već svi znaju da je Izetbegović rat proveo u trezoru Centralne banke. Pružili neočekivani, skoro neobjašnjiv otpor, organizovali i naoružali vojsku u uslovima embarga na uvoz oružja i potpune logističke blokade. Zajedno sa bosansko-hercegovačkim patriotima iz drugih naroda su prvo uspostavili vojni balans, a zatim i armiju Republike Bosne i Hercegovine pretvorili u dominantnu pobjedničku vojnu snagu koja od sredine 1994. godine nije izgubila ni jednu bitku. Inače, Izetbegović je tokom svog obraćanja i blatio Radovana Karadžića, a o tome kakvo je stanje u SDA možda najbolje govori činjenica da Osmanu Brki, jednom od osnivača stranaka SDA, danas nije dopušteno da govori. Odgovarajući na pitanja novinara kako komentariše to što mu je zabranjeno da se obrati skupu, Brka je kazao da ne zna šta je razlog. Do sad se uvijek na svim skupovima SDA vrlo jasno i slobodno govorilo. Ja vjerovatno... Ljudi pretpostavljaju da ja imam neke stavove koji nisu njihovi stavovi, ali jesu moji. Podsjetimo, kandidati za predsjedavajuće predsjedništva BiH prvobitno su bili Denis Zvizdić, Šefik Džaferović, Safet Softić i Sebija Izetbegović. U međuvremenu, aktuelni predsjedavajući savjeta ministara BiH Denis Zvizdić odustaje od kandidature, a nekoliko dana nakon toga isto je uradila i direktorica kliničkog centra u Sarajevu Sebija Izetbegović.